zahvaljujem se na lijepim riječima uvodima koje ste rekli. Naravno da Hrvatskom nogometnom savezu jako puno to znači našoj reprezentaciji i sigurno da Ožujska uvijek nađe dobre teme za kampanju, tako i u ovom slučaju, ali evo, vidjet ćemo se zajedno samu kampanju i ovoga spot koji su napravili uistinu prekrasno i to me jako veseli i to je pokazatelj uistinu toga da je hrvatska reprezentacija najbolje kad je najteže, već kad neki misle da neće biti ničega. Igrači se naši uvijek izdignu izbornik i naprave dobar rezultat, tako da evo, još jedan put čestitke na odabiru i naravno ja se veselim našoj suradnji koja već evo, je dugi niz godina i duboko se nadam da ćemo još dugo godina surađivati na najvišoj razini. Hvala još jedan.